poslovima regulisanja saobraćaja na kružnom toku Trga Save Kovačevića. Tu je došlo do upotrebe sredstava prinude od strane kolega koje obavljaju te poslove, došlo do narušavanja JRMA. Zbog nekih svojih ličnih ubeđenja, zbog te omladine koja je uradila to što je uradila, znači, to su sve moje komšije, prijatelji, drugovi, kumovi, poznanici, a zbog kolega koji obavljaju te poslove i zadatke, nije se mogo njih da ostavim u tim poslovima, znači, a nije se mogo da intervenišem pred svojih komšija, prijatelji, drugova, ja sam otišao u Centar bezbjednosti, zahvalio se, razdužio se i napuštio poslove Ministarstva unutrašnjih poslova. Šta ćete dalje? Pa ništa, da radim sve poslove koje su pošteni. Da se osjećam slobodno. Da, znači, ne ostavljam ljude i da ne koristim to, znači, te benefite. Bilo je i dosad protesta, bilo je i dosad okupljanja. Šta vas je sad postalo? Odluka vlade, zbog ovoga što se dešavalo sinoć u Skupštinu, ja sam, nisam političar, ja sam službenik Ministarstva unutrašnjih poslova, ali sam i vjernik. I to se kosi sa mojim vjerskim osjećajem.